Stanovnici Elemerskog puta više decenija bore se za elementarne uslove za život. Građani ovog naselja žive bez struje i snalaze se na različite načine. Ja sam na tom teritoriju 40 godina i 40 godina čekam struju. Znači, evo došao je trenutak, zahvaljujući dobrim ljudima, došao je trenutak da dođe i da stigne struja. Problemi su bili za sve imaoce parcela tamo i nazovimo vikendice, ali nisu vikendice, već to kućice gdje se bili alati i tako dalje. Ima koji su stanovali tamo. Kako ste se do sada snalazili? Svakako. Svakako. Malo šporet, zagrijemo šporet kad nam treba, topla voda ili nešto. U 2015. godini grad Zrenjanin očekuje potpisivanje 8 ugovora između Direkcije za izgradnju grada Zrenjanina i Elektrovojvodine, čija je ukupna vrednost 80 miliona dinara, izjavio je zamenik gradonačelnika Zrenjanina Saša Santovac. U multimedijalnoj sali gradske kuće potpisana su 3 ugovora u vrednosti od 30 miliona dinara, kojim se očekuje rešavanje višedecenijskog problema stanovnika naselja Elemirski drum. Ljudi koji dugi niz godina i decenija zahtevaju da se uradi elektrifikacija ovog naselja. Potpisivanjem današnjeg ugovora ulazimo u proceduru rešavanja tog problema. Predviđena sredstva za ovu investiciju su 13 miliona dinara. Isto tako potpisujemo ugovor kojim se uređuje lokalitet Uroš Predić, izgradnja trafostanice i ono što smo prilikom davanja placeva i kupovine placeva od strane Direkcije za uređenje i izgradnju grada bili u obavezi, danas to realizujemo. Isto tako, da bi se sprovela investicija koja je potpisana prošle godine sa italijanskom kompanijom Sitip, potrebno da se izmesti dalekovod, vrednost te investicije je 13 miliona dinara i danas smo potpisali ugovor o izmeštanju dalekovoda. Za sve ove investicije učešće grada je 50%, odnosno 40 miliona dinara, a polovina Elektrovojvodine. Osim tog vikend naselja postoji deo i privrednih subjekata kojima će se sad omogućiti i normalniji i, što se kaže, u 21. veku potpuno realni i ono što uslovi za poslovanje. I tako da grad Zrenjanin je učinio sve što je bio u njegovoj moći i potpisom današnjih ugovora mi ulazimo u ove investicije. Po rečima zamenika gradonačelnika Saše Santovca, očekuje se da ovaj deo grada dobije elektrifikaciju za 3 do 4 meseca.